Iako je tako reći gotovo samo prvo poluvrijeme, Partizan je na dobrom putu da se nađe u play-off runde kvalifikacija za Ligu Evrope. Triumf na gostujućem terenu od 2-1 protiv danskog Nordsjællanda je zaista odličan rezultat pred revanš koji će se odigrati narednog četvrtka u Beogradu. U današnjoj analizi ćemo se osvrnuti na prvu utakmicu kao i na to šta možemo da očekujemo u narednoj. Ono što je više nego očigledno, to je da je takozvana šok terapija promjene trenera zaista uspjela. Zoran Mirković je za samo nekoliko dana uspio da probudi mnogi igrače, što smo i vidjeli na terenu. Ricardo Gomes je uspio da postigne pogodak nakon kornera u ranoj fazi meča i ne samo to, odlično se kretao. Učestvovao je u igri i bio konstantno opasno za protivnički gol. Treba napomenuti i to da je u finišu prvog poluvremena odlično proigrao Marka Jankovića, koji nije uspio da savlada protivničkog golmana. Kada spominjemo samog Jankovića, vidan je napredak u njegovoj igri. Izgleda da mu prije dolazak trenera sa kojim sarađuje već 2 godine u crnogorskoj reprezentaciji. Nikako ne bi trebalo da zaboravimo odličan debi Gorana Zakarića, Novajliju iz bosanskog željezničara i zvanično najboljeg igrača Premier lige Bosne i Hercegovine. Pored pogotka koji je postigao nakon odličnog pasa u dubinu od strane Marka Jankovića, mogli smo da vidimo još dosta toga iz njegovog repertoara. Primjetno je da se dobro kreće, posjeduje odlične brzinske sposobnosti i sjajan centaršut, što je nedostajalo crno-belima do sada. Kada je u pitanju odbrana, sve je odlično funkcionisalo do primljenog gola. Mark Valiente se namiče kao lider odbrane. Izuzetno je bio smiren, presekao mnogo lopti koje su bile upućene iza leđa odbrane i generalno odigrao je odlično. Kod mladog Svetozara Markovića i dalje se vidi doza nesigurnosti, ali sigurno da je potrebno još malo sačekati kako bi zasijao i pokazao svoj pun potencijal. Ipak je on još uvijek dete. Treba podsjetiti sve da ima svega 18 godina. Od igrača koji se nisu previše pokazali izdvojio bih Danila Pantića. Za kvalitet i talent koji on posjeduje to je izgledalo zaista slabo. Također, levi bek Miletić je odigrao solidno sve do primljenog gola kada je panično reagovao i praktično asistirao protivničkom napadaču za pogodak. Ulazak Milana Smiljanića u igru uneo je određenu dozu sigurnosti i još jednom se pokazao da je povratak iskusnog veziste pun pogodak. On je taj koji uvek gine i bori se za svaku loptu i mnogim igračima bi trebao da bude primjer. To bi ukratko bilo to kada je u pitanju učinak Partizanovih fudbalera u prvoj utakmici, prećemo na igrače danskog tima. Nordsjælland je u nekim momentima pokazao da je sasvim dobra ekipa, igraju dosta brzo, bez puno dodira, sasvim jednostavno, ali je vidna razlika u kvalitetu. Kada se pogleda kompletna utakmica, Partizan je generalno bio bolji tim. Tek posljednjih 15 do 20 minuta meča Danci su dosta jače krenuli ka golu našeg tima. Naročito ulaskom mladog Muhameda Kudusa, talentovanog igrača iz Gane, koji je dodatno ubrzao igru svog tima i sa nekoliko poteza pokazao da je veliki talenat. Revanš meč nas očekuje za nekoliko dana, Partizan je uradio veliki posao sa 2 postignuta gola u gostima i činjenica je da će danski tim morati od prvog minuta da napadne jer će igrati pod imperativom postizanja 2 gola. Samim tim otvorit će se mnoge šanse i mnogo više prostora za kontranapad Partizana. Neko moje mišljenje je da će crno-beli pametno pristupiti ovom meču i rutinski dovršiti započeto na Forum Parku prošlog četvrtka. Ono najvažnije nam tek sledi, a to je posljednja runda kvalifikacije gdje bi se Partizan sastao sa daleko kvalitetnijim protivnikom od Nordsjællanda, bilo da to bude Bešiktaš ili Lask iz Linca. Iskreno se nadamo da će Austrijanci uspjeti da naprave podvig u revanšu i donekle olakšati našem vicešampionu put ka grupnoj fazi, ali za sada je sve u rukama Partizana, pa čak i ako se u sljedećem kolu sudare sa Bešiktašom, ne bi bilo prvi put da su u playoff rundi naišli na kvalitetniji i skuplji tim. To je bilo to što se tiče ove najave, pišite dolu u komentarima svoje mišljenje i svoje predikcije za ovaj meč. Ne zaboravite, ostavite like i da se prijavite na kanal, pa do narednog puta, pozdravlja vas Stefan Pavićević.